Izvolite, Širmeja. Tolstojeva 16. Tu su stanovali Tonka i Slavko Štetić, poznati glumci u kazalištu. Zatim na mezaninu je živila Raganeli Katja, koja je odselila u Njemačku odavna, u Minhenu je. Zatim obitelj Taljančić, obitelj Ortolja, Željka, Marin i Livija. Bio je tu jedan Zvone Maretić, koji je bio imenjak isto jednog moga prijatelja koji je tu u blizini živio. Isto Zvone Maretić, a ovaj sasvim drugi bio. Ovdje sljedeća kuća, mi smo je nazivali Borković. Rekao sam da mi nismo kuće nazivali po vlasniku, nego po nekome stanaru istaknutome. To je bio inženjer Borković, poznati inženjer iz škvera, ali ovdje na mezaninu je bila obitelj Perasić, Pere, Damir i sestra. Pere i Damir su bili poznati rukometaši, oba su pokojna. Zatim doli u prizemlju je bio dotični Zvonko Maretić, a onda imamo obitelj Pivalica, pa Ksenija Borković, ona je bila svojevremeno lipotica i plivačica poznata u Jadranu. Inženjer Uroš Borković i dica Ksenija i Jakov. Zatim, tu je postojala jedna obitelj, mi smo izvali Bračani. Jeli, ne znam sada točno kako se prezivali. Franko Kuzmanić, likar, očni i brat, isto su tu živili. A u Šufitu je bio obitelj Drago Ante Plazonića. Otac mu je bio u štampariji Slobodne Dalmacije, kada je bila štamparija doli kod biskupove palače, gdje bi se svaki put zaustavili i gledali kako one makinje radu, šuškaju, okriču se i tamo mu otac radija. Ima dvije sestre. Eto, to je što se te kuće tiče.